Čitavu deceniju ova ustanova radi na svom unapređenju, međutim konačno su se stekli uslovi i za renoviranje fasade. Pored toga unapređeni su i uslovi čuvanja umetničkih dela, dok fasadni delovi koji nisu mogli se sačuvaju će biti napravljeni tako da odgovaraju tom periodu. Zgrada je, odnosno galerija, ustavljena ovu zgradu 1958. godine i tada je rađena sveobuhvatna, da kažemo, adaptacija zgrade. Međutim, nakon toga je samo 1972. godine okrečena, ali ovo je prva temeljna velika rekonstrukcija, tako da smo, budući da je bilo u jako lošem stanju, obijali fasadu sve do cigli i zaista su urađeni veliki obimni radovi sa, naravno, akcentom na tome da se sačuva sve ono originalno što je moglo da se sačuva u dogovoru sa Zavodom za zaštitu spomenika. S obzirom na to da je Novi Sad postao Evropska prestonica kulture za 2021. godinu, obnova fasade je svakako jedan od zadataka. Galerija Matice Srpske je započela radove u decembru i što se dinamike radova tiče, sve će biti gotovo u najavljenom roku. Kada se završe radovi, prvo se vraća postavka 18. i 19. veka i uz to bit će otvorene i tri povremene izložbe koje će simbolično predstaviti i osnovna opredeljenja ove ustanove, istakla je upravnica. Otvorit ćemo i tri povremene izložbe koje zapravo predstavljaju neka naša osnovna opredeljenja. S jedne strane otvorit ćemo poklon zbirku Ivan Kjacin, jedne novosadske umetnice, čiji naslednici su poklonili jednu značajnu kolekciju od 102 vajarska dela. Tako će to biti jedna izložba. Druga izložba jeste izložba koju radimo u saradnji sa galerijom slika Save Šumanović u Šidu. To su Šidijanke Save Šumanovića, jedan poslednji ciklus, njegov veliki ciklus, koji predstavlja jednu posebnu i značajnu celinu u njegovom opusu. I kao treća izložba jeste slike prolaznog sveta, odnosno i francuskog i srpskog intimizma, koju radimo u saradnji sa Francuskim institutom i zapravo posmatramo srpsku umetnost u širem evropskom kontekstu. Trenutno se planira i jedan veliki događaj na trgu galerije, kako bi obeležavanje ovog jubileja bilo dostupno svim građanima. Događaj će biti realizovan u saradnji sa Akademijom umetnosti iz Novog Sada i u saradnji sa Evropskom prestonicom kulture i, kako kaže upravnica galerije, nešto drugačije će obeležiti 1. jun i ovaj jubilej. Brojni programi su nešto što će svakako obeležiti ovaj dan.